Znamenite ličnosti na novčanicama naziv je kviza koji ove godine za učenika srednjih škola prvi put organizovala Narodna banka Srbije radi širenja znanja iz ove oblasti. Nakon polufinalnog takmičenja održanog u Kragujevcu, finalno je prošlog petka organizovano na Ekonomskom fakultetu u Nišu. Pobedila je četvoročlana ekipa naše ekonomske škole koju su činile tri učenice četvrtog 1. Nevena Miletić, Natalija Savić i Teodora Petrović, kao i Nemanja Mladenović iz četvrtog 2. Sjajan rezultat postignut je uz veliku podršku mentorke, profesorke Zorice Anđelić. Mi smo pozvani na ovo takmičenje, verujem, na osnovu jedne odlične izložbe novca koju smo organizovali pre 3 godine i tada smo kao goste imali ljude iz Narodne banke koji su 2 dana držali radionice za učenike naše škole. Ove godine je Narodna banka prvi put organizovala ovo takmičenje i mi smo zbog ranijeg našeg rada i bili pozvani. Takmičenje se odigralo u 2 etape, da tako kažem. Polufinalno takmičenje je bilo u Kragujevcu i to je bilo takmičenje škola centralne Srbije, tako da smo mi tu pobedili i to je bio uslov da uđemo i da učestvujemo u finalnom takmičenju. Finalno takmičenje je bilo u Nišu, znači na Ekonomskom fakultetu, i učestvovalo je 7 ekipa iz cele Srbije. Organizacija je bila odlična, pitanja su bila veoma teška za finale, ali zaista su deca bila dobro pripremljena i stvarno mnogo znaju. U finalu je još jedna ekipa bila jako dobra sa Kosova, s Kosovske Mitrovice, i imali su isti broj bodova. Ali eto, u bonus pitanjima bili smo bolji i tako smo postali pobednici, znači u čitavoj našoj državi. Učenici su se za takmičenje pripremali iz materijala koji su preuzimali sa interneta. Svi su bili vrlo motivisani da prošire znanje o znamenitim ličnostima na novčanicama, a sa finalnog takmičenja nose prelepa iskustva. Takmičenje, da kažemo, izgledalo tako što ovaj predstavnik Narodne banke pročita pitanje, dobijemo 3 ponuđena odgovora na koje se mi kao tim imamo par sekundi da se dogovorimo i svaki tim podiže, da kažemo, odgovor koji misli da je tačan, i tako da smo se mi, eto, malo bili smo, da kažem, imali smo dobre odgovore, bili smo dobri, tako da smo tu pobedili. Kao budući bankar, svakako ti je tema bila veoma zanimljiva. Svakako jeste bila zanimljiva, eto, za mene jedno zaista lepo i novo iskustvo, jer kao smer službenik u bankarstvu i osiguranju baš mi je to koristilo i značajno bilo. Prelepi su utisci, jer samo takmičenje mi nismo očekivali pobedu, naravno, ali bitno je da smo se mi zabavili tokom rada i naravno učili smo preko interneta. Kad god bismo gledali te novčanice i ličnosti, uvek bi saznali nešto novo i nam je to bilo baš zabavno i svidelo nam se. Koja ličnost je najprepoznatljivija, koja se najčešće pojavljuje na srpskim novčanicama dinarskim? Da, naravno, naučili smo. Nikola Tesla, na primjer, on se 6 puta pojavlja na novčanicama. Koga još ima zanimljivih ličnosti i da li ti imaš neki predlog koji bi voljela da vidiš na našim novčanicama? Pa jedna od zanimljivih ličnosti jeste Marija Karađorđević, jedna od najlepših novčanica, a po meni ja bih htjela da na sadašnjim novčanicama bude Đure Jakšić. Pobednički tim na najbolji način predstavio je svoju školu i opštinu. Za vrhunsko znanje od organizatora takmičenja učenici su nagrađeni vrednim knjigama i pobedničkim pehorom, a nije izostala ni novčana nagrada.